U Kragujevcu, koji je bio poznat kao akcijaški grad, Savez udruženja omladinskih radnih akcija Srbije, sređivanjem dvorišta osnovne škole 19. oktobar u Kormanu, obeležio prvu republičku akciju nakon 1990. godine. Na taj način počeo je projekat pod nazivom Očistimo okolinu da nam bude lepša, koji će se tokom cijele godine odvijati u Srbiji. Pored uređenja školskog dvorišta u Kormanu, učesnici radne akcije zasadili su i sadnice. Mi smo ovde u saradnji sa sindikatom vojske, sa pravnim fakultetom, sa Crvenim krstom i meštanima ovim građanima i građani koji su, bilo je javni poziv, tako da i sa ovom decom koja je u ovoj školi u Kormanu su tu, evo ovdje imamo u planu da očistimo i sredimo ovo dvorište i da zasadimo 10-15 sadnica i jednu trešnju koja će biti simbol, da kažem, prijateljstva sa ovim meštanima i ovoj deci ovdje u ovoj školi. Klub akcijaša i volontera Kragujevac ima za cilj da pomogne svojim radom zajednici, ali prvenstveno im je ideja da pokažu mladima koliko mogu da učine volonterskim radom i da se za to vreme druže. Svoje aktivnosti promovišu u osnovnim i srednjim školama i fakultetima. Sređivanje školskog dvorišta je samo jedna od akcija koje planiraju u ovoj godini. U toku 2017. smo imali 12, u toku 2018. 12 akcija i za ovu godinu planiramo težišno na akcijama sa decom, planiramo da se to organizuje najmanje 7 akcija, ali u zavisnosti od poziva drugih udruženja i potreba grada, jer sve akcije radimo sa Skupštinom grada Kragujevca, računamo da ćemo možda imati i 15 akcija. Inače, akcijaši za 30. mart planiraju otvaranje izložbe fotografija Kragujevčani u akciji, gde će se u okviru svečane sednice Kluba akcijaša i volontera Kragujevca prikazati dokumentarni film o kragujevačkim akcijašima.